Potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžo rekao je danas da su državni funkcioneri koji su posljednji dana komentarisali njihov predlog o promjeni naziva škole u Sandžaku prekršili zakon miješajući se u nešto što je zakonska, ustavna i međunarodna ingerencija ovog nacionalnog organa. Džudžo je na konferenciji za novinare u Novom Pazaru rekao da želi da ohrabri 72 člana školskih odbora u 8 škola u Novom Pazaru, Tutinu i Prijepolju da ne poslušaju ministra prosvjete Mladena Šarčevića, nego da poštuju zakon, proceduru i nadležnosti koje Bošnjačko nacionalno vijeće ima kao organ manjinske samouprave. A to je inicijativa da, dakle, u skladu sa zakonom, član 95, zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koji je krunski školski zakon u ovoj zemlji, pored onih 6, ostali da, dakle, vijeća imaju pravo da proglase 1/4 obrazovno-odgojnih ustanova u kojima se nastava izvodi i na jeziku te manjinske zajednice. U našem slučaju je to 8 osnovnih škola i mi smo proglasili 9. školu, to je, uključuje se, dakle, u ovih, znači u 36 obrazovno-odgojnih ustanova, odnosno osnovnih i srednjih škola, odvija se nastava na bosanskom jeziku. I kao odgovornim ljudima da ohrabrimo i članove školskih odbora i direktora da postupe u skladu sa zakonom. I očekujemo, to ću na kraju da vam kažem, 31. avgust je zadnji rok da škola usvoji naš prijedlog ili da ga odbaci, a 31. decembar je zadnji rok ministru da potpiše odluku školskih odbora ovih ustanova. Znači, zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, taj krunski školski zakon, govori da na našu inicijativu, na naš prijedlog, škola mora da donese odluku do 31. avgusta kad nema nastavu u školama, ministar je dužan da potpiše saglasnost kao osnivač te ustanove do 31. decembra. I još jednu stvar da vam kažem, mi u skladu sa zakonom imamo pravo, sam ko me prije posjetio, čak i obavezu, da ovi 8 škola plus Tutinsku gimnaziju preuzmemo kompletna osnivačka prava. On je pojasnio da je Bošnjačko nacionalno vijeće tada na osnovu ovog zakona o 36 osnovnih i srednjih škola u kojima se odvija nastava na bosanskom jeziku proglasilo ovih 8 škola ustanovama od posebnog značaja i 9. gimnaziju u Tutinu. Džudžo je istakao da se davanjem imena po znamenitim Bošnjacima, školama, ulicama i kulturnim ustanovama afirmiše i unapređuje njihov kulturni, nacionalni i etnički identitet. Zašto ministar prosvjete, prvi činovnik u prosvetnoj vlasti u ovoj zemlji, ne zna ni jedno od 8 ličnosti u kojima je jedna značajna manjinska zajednica. Najveća poslije Srba i Mađara u ovoj zemlji, to je bošnjačka zajednica, predložila, dakle, 8 ličnosti iz svoje hiljadugodišnje pisane historije. Zašto Ban Kulin? Šarčević je ranije rekao da nije čuo ni za koga se liste imena škola koje je predložilo Bošnjačko nacionalno vijeće i ocijenio da ne bi bilo problema da škola dobije ime nekoga iz bošnjačke grupe naroda koje je svima poznat. Džudžo je odgovarajući na pitanje 100+ radija rekao da je u odnosu na prije 4 godine, kada je isti prijedlog Bošnjačko nacionalno vijeće prošao gotovo nezapaženo, danas povoljniji politički kontekst u Sandžaku, a da su beogradski činovnici gori nego tada. Prema prijedlozima Bošnjačkog nacionalnog vijeća Novopazarske osnovne škole Vuk Karadžić, Stefan Nemanja, Jovan Jovanović Zmaj i Desanka Maksimović trebalo bi da dobiju imena istaknutih ličnosti iz bošnjačke istorije Muhameda Hevaji Uskufija, Kulina Bana, Ahmeda Ali Gurbija i Muse Ćazima Ćatića. Prijedlog novog imena za osnovnu školu Aleksa Đilas Beću u Tutinu je Ferhat Beg Draga, a Aleksa Šantić Kadija Gluhavički.